Braće Draženka, Pene! Neću me ovo posjeti. Prvo poljubci, pa onda šta će. Rado što me posjeća. Sjedi od neće. Ne hoće, ne. Ne smije ni jedan. Hoć mi je smije, ne. Mi je ovaj. Jedi, reda! Jedi, reda! Velja! Velja! E, hvala ti! Ne smije se Jekunje. 19.30, tal mi ne najavi. Hvala, Radovane, počal za hrvatsko. Natiraj ga, natiraj! Ljudi, poslije ove borbe ide pauza. 19.30 ide finalna borba, borba za šampionsko. Poslije ove borbe se odjavljujemo i tu nas uključujemo u 19.30, koji je minut ranije. Hvala vam, Nermine. Hvala vam. Gdje se da hvalio? Gdje se da je hvalio? Niste imali ljuda. Ajde, šuti, hvala vam, jezim. Koliko pauze će? Pauze je do 19.30. Udarna ide u 19.30. Evo ti, jedna od udarna. Udarna ide u 19.30. Pauza je do 19.30. U neke druge borbe. Poslije. Ode, ode. Pasi, Bajri! Zove Bajri u Šta kaže Savan? Sada neće još malo. Pitam glavnog sudiju, šta mi sudija glavni kaže, ja neću... E, sada gledam, proglašavam pobjednika, Mila Braća i Silni.